Kompaniji Invictus ugašene su svi računi mjesec dana po osnivanju i u ovom trenutku nemaju ni jedan račun preko koga mogu da posluju. Direktor Bojan Vujić kaže da su se i banke oglušile o bilo kakav zahtjev za objašnjenjem i zloupotrebile svoje položaje i na taj način direktno prekršile zakon o bankama. Rekao je da će prema svima koji su im pričinili štetu ići sa tužbama, a kompanija Invictus prestaje da posluje. Najavio je i inicijative prema Narodnoj skupštini Republike Srpske. Prva inicijativa se odnosi na izmjenu zakona o unutrašnjem platnom prometu, gdje se nadamo da ćemo, odnosno nigdje se nadamo, gdje ćemo predložiti izmjenu zakona koja detaljno, konkretno i eksplicitno definiše uslove pod kojima neko može da otvori ili zatvori poslovni račun. Očito da ovako formulisan član zakona ili zakon ostavlja prostor za neka paušalna tumačenja, neke nedorečenosti. Kaže da odgovornost nosi i Agencija za bankarstvo Republike Srpske, koja nije dovoljno uradila da bi zaštitila kompaniju. S obzirom da se banke ponašaju kako se ponašaju, s obzirom da nemaju posljedica, zato nema nikakvih sankcija, da agencija ne inicira nikakve aktivnosti koje će, da kažem tako, vratiti banke u legalne tokove poslovanja. Druga inicijativa koju smo podnijeli jeste preispitivanje rada i utvrđivanje odgovornosti rukovodstva Agencije za bankarstvo. Ovim ponašanjem i svojim nedjelovanjem Agencija za bankarstvo je direktno učesnik upravo u otpuštanju radnika, u kršenju njihovih prava i u gašenju firme. O navedenim inicijativama parlamentarci odgovaraju da o tome postoje jasne skupštinske procedure koje se moraju ispuniti. Da bi se predlagao neki zakon, i to potrebno je da ga predloži jedan narodni poslanik ili da se skupe 3000 potpisa. Tako da to su putevi kojim predlog zakona ulazi u kolegijum koji o njemu raspravlja. Ja pozivam da ta inicijativa koja je najavljena prema Narodnoj skupštini ide prema vladi. Ljudi, obaveza je vlade da uređuje te stvari, da dođe nama na Narodnu skupštinu sa tim. Svi ti likovi treba svaki put kad izađu da kažu mi smo ti, mi smo dobili 500 miliona kroz tendere na kojima smo bili jedini ponuđači u 99% slučajeva. Mi smo vrhunski stručnjaci za ovu oblast koji rade 95 poslova svojih isključivo sa državom, odnosno sa Republikom Srpskom, i onda da krenu sa svojim kukumačenjem. Direktor Agencije za bankarstvo Republike Srpske, Srđan Šuput, danas nije odgovarao na naše pozive. Vujić kaže i da će podnijeti apelacije Ustavnom sudu Republike Srpske, jer smatra da su se banke stavile iznad zakona i Ustava Republike Srpske, pa Ustavni sud treba dati poslednju riječ da li su akti banaka u skladu sa Ustavom.